Srbija je zemlja u tranziciji. Imamo i loše zakone i loše uslove u kojima rade sudovi i pred nama su veliki zadaci da dostignemo standarde koje postavlja Evropa, istakao je vršilac funkcije predsjednika Višeg suda u Nišu, Zoran Krstić. On je studentima prava i učenicima pravno-poslovne škole rekao da će standardi pre svega omogućiti građanima bolje ostvarenje prava. Krstić je povodom dana otvorenih vrata suda kazao da moramo da postanemo profesionalni i da je to jedini način da se obezbedi legitimitet sudova i sudija, ali i da građani lakše ostvaruju svoja prava. Rad, učenje, odgovornost takođe. Imaće prilike, otvorit će se njima vrata i Evropskog suda i već mi sada imamo mogućnosti da odlazimo na takva stručna usavršavanja, tako da mislim da će imati prilike da žive u boljim uslovima, naravno uz bolju organizaciju, više rada. Povodom Evropskog dana civilne pravde u Višem sudu u Nišu po prvi put je održan dan otvorenih vrata. Cilj manifestacije bio je da se uspostavi proaktivni odnos sa građanima i njihovo bolje upoznavanje sa pravosudnim sistemom, kako bi mogli da bolje razumeju svoja prava, kao i način njihovog ostvarivanja. Jedan od glavnih strateških ciljeva jeste i transparentnost rada sudija, koja približava rad sudijama, ali takođe i sudova, ali takođe i nama sudijama, obezbeđuje legitimitet, jer mi izlazimo u javnost, iznosimo naše probleme, javnosti smo izloženi, tako da javnost može da vidi šta mi radimo, na koji način radimo, kako ne bi sve to bilo u senci i pred javnošću ostajao kao znak pitanja kako to sudovi funkcionišu. Budućim pravnicima, tužioci, pomoćnici i sudije Višeg suda u Nišu govorili su o načinu rada i organizaciji rada sudova i tužilaštva, upoznali su ih sa aktualnim problemima u pravosuđu, sa iskustvima u sprovođenju tužilačke istrage, primjenom alternativnih sankcija i uzrocima pojave maloletničkog kriminaliteta.